okončanjem sukoba s carem Fridrikom I u gradove su se vratili oni koji su do jučer bili pristaše carstva, koji su zbog toga bili prisiljeni napustiti grad, koji su sad također počeli vršiti, obnašati čast konzula. Stari sukobi su naravno odmah izbili na površinu, a isto tako za časti konzula sada su se počeli otimati i oni koji do jučer su bili članovi biskupske kurije, gradski suci i slično, koji tu funkciju su isprva odbijali, ali sada kada se ona institucionalizirala, koji su i sami se htjeli putem nje dokopati vlasti u gradu. Treći unutarnji razlog pojavi potestata ili slabljenju, nestanku konzula, kako hoćete, bilo je to što je ta unutarnja nestabilnost zaprijetila općem dobru gradova na način da gradovi nisu bili u stanju više učinkovito vršiti pravosudnu vlast ili nisu bili u stanju nametati unutar grada i van grada gradske, prikupljati gradske poreze, i nije slučajno da su upravo među prvim uspjesima koje su zabilježili ti novi potestati bili uspjesi na ta dva područja. Opet, ženoveški anali iz 1190, kada govore o 1190. godini, spominju kako je novi potestat uspio prekinuti unutarnje sukobe u gradu između pojedinih obitelji koji se nisu htjeli podvrći vlasti konzula, koji su vodili svoje privatne ratove i privatne osvete, koji su dolaskom novog potestata pobjegli iz grada, a ovaj je, kako bi ih kaznio i kako bi simbolički naglasio njihovo isključivanje iz komunalne zajednice, dao srušiti njihove gradske palače. Drugi primjer, vezan uz poreze, možemo iščitati iz kronike Faentinskog kanonika Tolsana iz 1183. godine, odnosno podatak je govori za tu godinu, kada su građani Faence, galatske vlasti Faence u blizini Bolonje, odlučile da u buduće svi stanovnici grada, ali isto tako i gradskog okruga, trebaju plaćati porez. Dio tih stanovnika koji su bili u gradskom odboru, u okrugu, koji su nastavali planinski, dio je to odbio, zbog čega je novi potestat protiv njih poveo rat i tom prilikom srušio dio njihovih utvrda i prisilio ih da se podvrgnu odlukama gradskih vlasti. Onaj drugi set, da tako kažem, razloga koji je doveo do slabljenja, koji je uzrmao vlast instituciju konzulata, bili su vanjski čimbenici koji su se odnosili ili na odnose komuna s carstvom ili na međusobne odnose između samih komuna. Mirom u Konstanci ili Konstancu, kako je njemački naziv, iz 1183. carstvo je zaključilo tu prvu fazu, da tako kažem, svog sukoba sa talijanskim komunama, priznalo je talijanskim gradovima, odnosno članovima one Lombardske lige, njihovu političku autonomiju, ali nije odustalo od vrhovne vlasti nad njima i zadržano je i u tom potpisanom ugovoru između dviju strana, kako u slučaju sukoba između samih komuna, u slučaju njihova priziva ili u slučaju između komuna i velikaša, carska vlast ima pravo intervenirati. Njemački carevi tijekom nekoliko narednih desetljeća nisu bili u stanju, niti su pokušavali ponovno učvrstiti svoju vlast nad komunama. To će ponovno pokušati tek tijekom druge četvrtine 13. stoljeća Fridrik II, kada će se otvoriti nova serija borbi na relaciji komuna i carstva. Drugi razlog
koji je doveo do slabljenja vlasti konzula, rekao sam, bili su međusobni odnosi s drugim komunama. Zašto? Opet ovo što sam i malo prije spomenuo, zaključivanjem mira s carstvom, otklanjanje te neposredne opasnosti od strane carstva, počele su novi vojni sukobi između komuna, sukobi koji su u najvećoj mjeri bili usmjereni prema proširivanju granica gradskog okruga, sukobi koji su, što je vrlo bitno, doveli do povećanja vojnih izdataka koje nisu svi snosili jednako, odnosno oni koji su vodili rat, gradska milicija je bila oslobođena poreza, a ratne troškove su snosili oni proizvodni slojevi društva. Jedno, nadam se, ne znam koliko sati, možete reći da ne odužim. Jedno od, obzirom da kažem da teško je sad otići u sve detalje, izdvojit ću samo neke osnovna obilježnja tih pojedinih faza. Jedno od obilježja osnovnih iz tog razdoblja režima potestata bila je i ono što u hrvatskom jeziku nisam mogao naći zgodan prijevod, što se u talijanskoj historiografiji naziva rivoluzione documentaria, odnosno nagla ekspanzija i sve veća pojava izdavanja pisanih gradskih spisa, gradskih dokumenata, gradskih odluka, koje su u prethodnim razdobljima uglavnom bile zadržavane u dobroj mjeri na onoj usmenoj razini, sada se počinju u sve većoj i većoj mjeri zapisivati. Zašto? Prije svega iz razdoblja što veće kontrole političkih aktivnosti i političkog života grada. Ta mala revolucija, kako je oni nazivaju, očitovala se u pojavi tri vrste dokumenata. Jedne su bile vezane uz popis poreznih obveznika, povezano s onim što sam malo prije spomenuo, za snošenje i razmjernije, ravnopravniju raspodjelu tih ratnih troškova, i za popis komunalnih dobara koja su bila otimana kako od strane velikaša koji su živjeli na granicama komune, tako i od strane samih konzula koji su zlouporabili svoje ovlasti. Jedan od najstarijih popisa komunalnih dobara potječe iz 1192. godine iz grada Vercellija, gdje se onda poimenično navode svi općinski pašnjaci i svi mlinovi, kako bi se točno znalo što pripada gradu i što bi se danas sutra trebalo braniti u slučaju da neko prisvoji neka od tih dobara. Drugi tip dokumenata su Libri Iurium, odnosno svojevrsne knjige u kojem su bile sabrane gradske povlastice i gradska prava. Najstariji takav primjerak potiče iz 1205. godine iz grada Alessandrije u neposrednoj blizini Milana, što je zanimljivo, gdje se u proemiju, dakle uvodu samih knjiga, navode razlozi zbog čega se te knjige donose, i onda se izričito spominje kako se one donose zbog toga da bi se svi dokumenti koji su do tada ležali razasuti mogli naći na jednom mjestu, i kako bi se na jednom mjestu bili sakupljeni svi dokumenti koji su na korist grada. I konačno, tu je i kao treći tip dokumenata, to su gradski statuti koji se pojavljuju u ranijem razdoblju. Ovi statuti kao mletački novi statuti iz 1242. u biti predstavljaju dopunjenu redakciju statuta koji je izdao dužd Henrik Dandolo početkom 13. stoljeća. Statut Milana iz 1216. Genove iz 1229. i onda dalje drugih talijanskih gradova.
statute koji su za razliku od ovih Libri Iurium, njihovo je osnovno obilježje bilo da su oni bili taj temeljni zakonik, gradski zakonik u kojem su svakog pojedinog grada, u kojem su sustavno bili prikupljeni razne odredbe ili obveze vezane s područja stvarnog prava, obveznog nasljednog prava, odredbe koje su vezane uz kazneno-pravne procese ili uz izbor i dužnosti samih komunalnih dužnosnika. Što je dovelo do pada, do sloma vlasti potestata? Opet je riječ o novim unutarnjim sukobima, jer nakon što je recept bio isproban i nakon što je funkcionirao neko vrijeme, opet je došlo do problema koji su bili otvoreni novom serijom unutarnjih sukoba, sukobima koje je obilježila pojava institucionalnih oblika, institucionalnih udruženja, onih gradskih slojeva koji dotada nisu bili predstavljeni u gradskoj vlasti. Prije svega, naravno, tu se odnosi na ono što se izvorima, na onaj sloj koji se izvorima naziva pučani ili populus, koji je već u prethodnom razdoblju imao svoja korporativna udruženja i koji u prethodnom razdoblju nije se uspio nametnuti, nije uspio se domoći tih najviših funkcija upravnih u gradu i koji sada institucionalno organiziran na čelu u nekim slučajevima čak i s predstavnicima najmoćnijih gradskih obitelji kreće u borbu za vlast u gradu. U mnogim slučajevima, za razliku od dalmatinskih gradova, talijanski pučani se uspijevaju domoći vlasti, jer ipak njihova je gospodarska podloga bila znatno jača od gospodarske podloge dalmatinskih pučana. Primjer jedan samo kada i kako oni dolaze na vlast potječe iz 1220. kada je bila otvorena nova faza međukomunalnih sukoba. Sukoba koji su izazvani onim što sam malo prije spomenuo, novim sukobima s carstvom, u ovom slučaju s carem Fridrikom II. Koji je bio odlučan u namjeri da talijanskim komunama nametnu tu stvarnu vrhovnu vlast carstva. Sukoba u kojoj je naravno podijelio gradove od kojih su opet jedni stali za i protiv carstva. I sukoba koji je potaknuo i još više ojačao te unutarnje sukobe i koji još više ojačao zahtjeve tog gradskog stanovništva koje nije sudjelovalo u vlasti da se domogne vlasti i da se taj trošak ratni ravnomjernije rasporedi. Tako je 1218. godine u Milanu kredenca Svetog Ambrozija, udruženje koje je okupljalo gradske obrtnike, uspjelo nametnuti svog potestata i koji je donio odluku da se oporezuju apsolutno svi stanovnici grada i okruga bez obzira na to kojem sloju pripadali, što je naravno izazvalo otpor gradskog plemstva, pa je sukob vrlo brzo kulminirao 1221. godine kada su svi članovi gradske milicije i oni okupljeni u instituciju Valvazora i kapetana gradova jednostavno napustili grad.